Povodom nastupanja mjeseca Arebul Euela u kojem se rodio poslanik Muhammed Aleyhisselam u Pašinoj džamiji u Svojboru u subotu nakon jacije namaza održana je svečanost u sklopu koje je proučen Mevlud u znak sjećanja na krunu svega stvorenoga. Tako su džematlije imali priliku da uživaju u predivnoj atmosferi ispunjenoj duhovnošću i osjećanjem sreće uz emocionalnu izvedbu ilahija i kasida. Allahumma anta adudi wa anta nasiri. Mi nismo večeras ovdje da bi slavili rođendan Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. Jer rođendani nisu temeljeni u našoj islamskoj tradiciji. Čovjek nema pravo da slavi ono za što nije bio pitan. Pa čak ni poslanik alejhiselam nije bio pitan kada će biti rođen. I u islamskim izvorima se tačno ne navodi kojeg je datuma rođen Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Iako je najviše hadisa, odnosno podataka, da je to 12. Rabiul Avul. Mi smo ovdje, braćo i sestre, vjernici, miljenici Rasulullaha sallallahu alaihi wasallame, da i poslije skoro 15 stoljeća od rođenja Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam damo priseku Rasulullahu da smo i dalje na putu kojeg je on trasirao. I malo i veliko, i mlado i staro, i muško i žensko, svi smo još uvijek na tvom putu, ja Rasulullah. Svjesni da nije pravi vjernik onaj koji ne voli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam više od svega ostalog. Večeras smo ovdje u mjesecu Rebul Euelu da obnovimo i pokažemo tu ljubav prema Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam, tu našu čežnju i želju da nas uzvišeni stvoritelj, ako Bog da, ovako okupi na sudnjem danu. Sa njim, kazao je obraćajući se prisutnima, glavni imam Medžlisa islamske zajednice, Hafiz Irfan Efendija Malić. Ima li veće časti, privilegije, sreće, nego da na sudnjemu danu budemo u društvu Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam, koji nas je zadužio, ako ne ničim, samo tim što nas je spomenuo prije više od 14 stoljeća. On se, braćo i sestre, nama uželio. A zbog čega? Zbog toga što smo vjernici. Što držimo do sunnete Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. I u istinu, pravi, istinski znak naše ljubavi prema Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam jeste naše slijeđenje njegovog čistog, časnog sunneta. I ne postoji nijedan trenutak u životu čovjeka, nijedan segment u životu čovjeka, a da Rasulullah sallallahu alaihi ve selleme nije dao i nije nam objasnio kako ćemo se postupati ili nije nam dao rješenje. Na kraju svečanosti dovu je proučio Asmir Efendija Crnovršanin.